الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بك رب بالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبينا ورسوله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وافتح لنا أبواب رحمتك إنك أنت الغفار. اللهم فرج همومنا واكشف غمومنا واقض ديوننا وثبت اقدامنا على هذا الدين، ولا تمتنا الا ونحن من المسلمين، انت راضنا يا ارحم الراحمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. خفال الله سبحانه وتعالى neka salavat i selam na Božeg poslanika Muhameda, na njegovu časnu porodicu, ashabi, sve one koji slijede po dobro do sudnjega dana. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam pokaže pravi put pravim i podari nam njegovo slijedeње, a pokaže nam krivi put krivim i udali nas od njega. Također Allaha subhanahu wa ta'ala molimo da nam omiri činjenje dobrih dijela i ibadeta, a da nam omrzne griješenje i udali nas od njega kao što je udali istok od zapada. Mi smo došli do sure koja se zove sura Al-Asr, sura koja je jako poznata svima nama, i možemo već kazati da od ove sure pa sve do kraja mushafa većina džemata nema problema naučiti ove sure na pamet, i to je ono što bi zaista trebalo svaki od nas znati, šta je to što će učiti na namazu. I normalno razmišljati o značenjima ovih ajeta. A kako bi ovu suru razumijeli, mi ćemo se potruditi noćas inšallahu ta'ala kazati neka značenja i komentare vezane za ove ajete. Naime, ovo je 103. sura, jel da ostalo još 11. sura do kraja Mushafa, ima samo 3 ajeta. Sura je jako kratka, a prijevod sure je ovako. U ime Allaha svemilosnog, milostivog, tako mi vremena, doista svaki čovjek je na gubitku. Samo ne oni koji vjeruju i dobra djela čine, i koji jedni drugima istinu preporučuju, i koji jedni drugima strpljenje preporučuju. Kraj sure. Kao što i sami znate, Al-Asr može značiti dvije stvari uglavnom. Može značiti i kindijski namaz, a može značiti i vrijeme kako se ovdje prevodi, i po svemu sudeći bit će da je vrijeme Allah dželle šanuhu najbolje zna. Tako da Allahovo subhanahu wa ta'ala pravo je, kao što smo rekli mnogo puta do sad, zaklinjati se sa svim i svačim, pa čak i svojim stvorenjima, ali samim tim što se Allah dželešanu zaklinje s nečim, to znači da je posebnost neka vezana za tu stvar. Ako bi protumačili ovaj ajet kao ikindiju namaz, onda bi bilo lijepo kazati da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem po pitanju ikindije namaza rekao: doista onaj ko bude, kaže, čuvao dva hladna namaza, ući će u džennet. Pa su ga pitali: ja Rasulullah, a u kojim se, kaže, namazima misli? Znači, koje su to dva hladna namaza? Sabah i kindija namaz. Normalno, ovo ne znači da čovjek treba izostaviti ostale namaze, ali znači da će čovjek najlakše ostaviti upravo ova dva namaza. Znači, zapostavit će ova dva namaza, pa je Allah, poslanik alejhi salatu vesselam, po pitanju ikindijskog namaza, kao mnogo predaja između ostalog pomenuo i kazao: onaj čovjek koji bude propustio ikindiju namaz, nije klanio ikindiju namaz, tome čovjeku kao da je propao sav njegov imetak i njegova porodica. Znači, taj od života nema ništa. Također, Allah subhanahu wa ta'ala po pitanju ikindije namaza spomenuo: hafidhu ala salavati al-wusta, vi čuvajte, kaže, taj srednji namaz, a po mišljenju Ibni Abasa radijallahu ta'ala anhu, srednji namaz na koji se ovdje obraća pažnja i koji se treba čuvati jeste ikindijski namaz. Poznato je da je Ebu Umar ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu jednom prilikom došao do džamije poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada su ashabi počeli izlaziti iz džamije. I pitao: zar je namaz, kaže, već gotov? Kaže: jeste, namaz se završio. To je bio kindija namaz. On je došao na kindijski namaz, radio malo po polju i zakasnio i nije stigao na vrijeme. Pa je rekao: o Omere, ništa te drugo, kaže, nije omelo od kindije namaza do tvoj posao oko njive i polja. Budite mi svjedoci, kaže, da sam ja svoju njivu uvakufio. Neću više da me to sputava i ometa od obavljanja ikindije namaza. U jednoj drugoj predaji čak stoji da je čovjek
Jedan koji je bio pjesnik počeo se baviti trgovinom, pa je za vrlo kratko vremena zaimao. I onda nije se više redovno pojavljivao na ikindi. Pa je otišao Umar, otišao kod njega kući i video da čovjek živi u povelikom raskošu, jel da, i luksuzu. I rekao mu je, dok si ti bio, kaže, samo pjesnik i živio skromno, nije te, kaže, ništa spriječilo da dođeš i obaviš namaz u džami zajedno sa nama. A sad te, kaže, nema. Od kako si zajmao, kaže, živiš ovako raskošno, živiš lagodno, lijepo ti sve. E da znaš, kaže, da će te opametiti. Pa ga je stavio u tamnicu izvesno vrijeme, u samicu, kako bi se prisjetio kako je zapravo živjeti životom uskraćenosti i slobode, a i također kako bi ga podsjetio na dan kada neće imati, jel de, kuda od svoga mezara u kome će biti ukopan. Tako da se taj čovjek povratio. I sada, normalno pitanje za sve nas, dosta bi se nas ovdje pozatvaralo kad bi se to radilo ko po vrijeme Omara. Dosta nas bi ovdje završilo u samnicu ili u tamnicu kako bi se opasulilo, jel de, i posvjetilo ponovo i vratilo obavljanju ikindije, namaza u džematu i nikako da je ne zapostavi, daleko bio. Tako da su to neke od stvari. A što se tiče same sure, kaže se da ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ne bi se rastali kad god da se sastanu, a da pritom ne izoče sura Asr. Znači, prilikom rastanka prvo proći suru Asr, ul Asr ili Salafi Husar, i onda se poslije toga poselame. Tako da su znali i bili svjesni vrijednosti ove sure. Kada je ova sura objavljena, Amr ibn al-As, za vrijeme svoga paganstva, bio je ugošćen kod Musejlem el-Kedaba. Musejlem el-Kedab, kao što i sami znate, je taj lažni prorok u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koji je tvrdio za sebe da je poslanik. Pa je upitao Amr ibn al-Asa, kaže, da li je nešto vaš drug, jel de, dobio od objave? I Amr ibn al-As, jako je bio idolopoklonik, on kaže istinu, zato što je čovjek koji lijepo razumije arapski jezik, kaže, objavljena mu je sura, odnosno poglavlje, koje toliko, kaže, kratko, toliko sažeto, ali, kaže, toliko velikog značenja ima. Pa šta je, kaže, objavio? Slušajte ovo. Amr ibn al-As, daleko od islama, daleko od upute u to vrijeme, citira suru koju razumije. Kaže, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina. I sluša ovaj Musejlem el-Kedzab, ovaj lažljivac, kaže, i meni je, kaže, nešto slično tome objavljeno. Ja wabr, ja wabr, uzunani wa sadr. I poče tako nešto onda lupeta. Kaže, o ti životinjice mala, o ti životinjice, samo se uši na tebi i prsa vide. Dakle, sve ostalo ti je zanemarljivo. I pita on tako, to bi otprilike bio neki grubi prijevod ovoga što je bando ovaj, što je lupeto ovaj Musejleme. I kaže ovome Amru, ja Amr, šta ti misliš, kaže, ovome? Ovo što sam ja sada tebi, ovoj moje objavi. Kaže mu Amr, znam da i ti znaš, da ja znam da si ti jedan veliki lažljivac. I da ovo tebi, kaže, ništa nije objavljeno, nego da si ti svoje glavi izmislio. Znači, ti znaš šta ja mislim o tome. Pa je to samo jedno lupetanje koje si ti izmislio, da je daleko, daleko. A zašto? Kazat ćemo i zbog sljedećeg. Allah subhanahu wa ta'ala, po drugome komentaru i značenju, ove riječi je l'asr, kao vremena, kaže da je svaki čovjek na gubitku. Dakle, čovjek, prvi pogled, bez razlike. I onda konta se insan subhanala, Allah Đelešanu je podario vremena. Određeni broj dana, određeni broj mjeseci, godina koji će provesti na dunjaluku. I na sudnjeme danu neće imati čovjeka, bez obzira o kome se radilo, a da se neće kajati za vrijeme koje je imao na dunjaluku. Pa će svako od nas, braću moja, znači bez razlike, reći, kamo sreće da sam više Kur'ana učio. Kamo sreće da sam više u džemat dolazio.
Kamo sreće da sam sve namaze obavljao. Kamo sreće da sam više udjeljivo. Kamo sreće da sam ovo. Kamo sreće da sam ono. Svako od nas. Zato što smo na gubitku. Zato što mi u istinu značaj ovoga vremena na najljepši mogući način ne razumijemo. A sa druge strane, kad pogledaš i razmisliš o ljudima koji za nas normalno predstavljaju uspješne ljude. Pa vidiš, subhanala, čovjek koji, jel de, uznapredio sebe, razvio se u svakome pogledu, zaimao od autoriteta, njegova se čuje ono ko kad je poslanik sallallahu alejhi ve selleme pitao svoje ashabe o čovjeku konjaniku lijepoga, jel de, stasa, ide s konjem i kaže, pita ovome, šta mislite o ome? Pa su ashabi rekli, redvanu talehim, ovaj, kaže, kad bi prozborio, svi bi ga slušali. A kada bi tražio od nekoga njegovu čerku, čerku bi mu dali. Znači, toliko ovako lijepo izgleda. Dok Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem na kraju kaže, doista je onaj tamo prvi koji je bio, jade, ponizan, skroman i tako dalje, kod Allaha dželle šanuhu 10 puta vredniji i bolji od ovoga. U jednoj drugoj predaji se spominje, kaže, bolji je od ovakvog konjanika kojega vi cijenite koliko cijela zemlja, planeta. Da i svi poput takvoga konjanika, kaže, ovaj jedan čovjek je bolji od njega. Zašto? Zato, subhanallah, što mi mjerimo stvari na različiti način. I ovo je dokaz da ovu suru mnogi ljudi danas ne razumiju. Zbog toga što kad pogledaš u čovjeka, jel de, završio fakultete, stigo do neke doktorske disertacije, ima lijepo radno mjesto, dobro zarađuje. Ono što prvo pomislimo svim jeste, ovaj čovjek živi rahat, jel? Ali, brate moj, ako taj čovjek ne obavlja namaz, on je gubitnik. Ako taj čovjek ne obavlja namaz, on je gubitnik. I onda ti samo uzmi kao mjerilo to. Da li uistinu vidiš takvoga čovjeka kao uspješnoga ili ga vidiš kao gubitnika? Jer ako mi ne vidimo takve ljude kao gubitnike, onda mi doista nismo spoznali i razumijeli ovu suru. A to je da je vrijeme stvar za koju će svako od nas biti pitan, a jedini ljudi koji su od toga izuzeti jesu ovi koje Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo. I kaže, oni koji vjeruju, samo ne oni koji vjeruju, i dobra djela čine. Takvi nisu na gubitku. Dakle, vjeruje i dobra djela čini. Pa ti, brate moj, ako si na namazu, ti si od onih koji vjeruje i dobra djela čine. Ako si od onih koji se druže sa Allahovim dželle šanuhu robovima koji spominju Allaha subhanahu wa ta'ala, onda si ti od onih koji vjeruje i dobra djela čine. Ako si ti od onih koji udjeljuje na pravome putu, ti si od onih koji dobra djela čine. Ako dolaziš na ovakva predavanja, slušaš dersove, čitaš knjige koje govore o Allahovom dželešanu dinu, ti si od onih koji vjeruju i dobra djela čine. Zato kad pogledaš u insana koji ne čini sve ovo, a ima uspjeha koliko zemlja, planeta, vidiš sada, subhanallah, ljude, jel da šetaju se po svemiru, hodaju demek s nekim raketama, očitao me Dunjaluku, šetajući ode, vozikaju se svojim skupocenim jahtama, odu po nekoliko mjeseci na more, jel da kopno i ne vide, i ti kontaš, ej, kako je ono čovjeku veliko dobro dato. Pa zar nije takav primjer? Zar nije takav primjer bio sa Karunom, kojega Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u Kur'anu Kerimu? I normalno, o tome Karunu Allah Đelešanu govori i kaže, kao jednog od velikih i imućnih ljudi, ključevi njegovog blaga su bili toliko veliki, znači imao toliko ključeva, da nije mogla skupina ljudi da ih ponese. A da ne govorimo o riznicama i o blagu kojem je imao. I kada kažu Karun izašao u svome sjaju i raskušu, وَحَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ فِي زِينَتِهِ Allah Đelešanu opisuje događaje. To je ono što mi vidimo. Pazite, mi živimo u jako materijalnom svijetu, mjerimo stvari prema prihodu, mjerimo stvari prema diplomama, mjerimo stvari prema pregledima na internetu, mjerimo stvari prema poznanstvima i autoritetu itd. I onda Karuna svi znaju. Njegovo bogatstvo blješti, jel da je kod njega? وَقَالَ الَّذِينَ يُرِدُونَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُتِيَ قَارُونَ إِنَّهُ لَذُ حَظٍ عَظِيمٍ I rekli su oni koji vole dunjaluk, kamo sreće da i nama dato ono što je dato Karunu,
doista je on velike sreće. Znači, Karun je mnogo sretan zbog toga što ima, jel de, to što mu je dato. I tako mi, subhanallah, vidimo ljude pojedine kojima je dato, ali ga nema, brate, sa imanom, nema ga sa činjenjem dobrih dijela. Doista takve ljude ne trebamo smatrati uspješnim. To su od gubitnika kako ih Allah subhanahu wa ta'ala opisuje. وقال الذين اوتوا العلم ويحكم كاركتر سوني kojima je dato znanje teško vama ان ثواب الله خير doista je ono što Allah dželle šanuhu obećava bolje od onoga što je dato Karunu ولا يلقاها الا الصابرون a to kaže neće dočekati osim oni koji su strpljivi. I onda dolazimo sada do ovoga drugoga dijela gdje Allah dželle šanuhu kaže i oni koji jedni drugima istinu preporučuju i jedni drugima strpljenje preporučuju. Mi smo jednom imali govor o ovome po pitanju drugih koji istinu preporučuju. Dakle, to je naređivanje na dobro i odvraćanje od zla. Allah subhanahu wa ta'ala je ovaj ummet učinio posebnim ummetom prevashodno zbog toga što naređuje na dobro i odvraća od zla. Pa je Allah dželle šanuhu to pomenuo, kaže kuntum hajra ummetin uhriđati nas. Vi ste najbolji narod koji se pojavio na zemlji. Te'murune bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Naređujete na dobro i odvraćate od zla. Što znači da vi jedni drugima istinu preporučujete. Dakle, zbog toga ste vi najbolji narod. E sad, ako se izostavi ovo naređivanje na dobro i odvraćanje od zla, šta će se sa nama desiti? Kao što je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme opisao u jednom hadisu kojega ste možda čuli, gdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Oni kaže koji naređuju na dobro i odvraćaju od zla i oni, kaže, koji nisu na pravome putu, je poput primjera jednog broda na čijoj se palubi nalaze ovi koji naređuju i oni koji preporučuju istinu, jel, naređuju na dobro i odvraćaju od zla, a u njegovoj unutrašnjosti su oni koji griješe." Znači, ovaj brod je zapravo zajednica i takva zajednica kao zajednica uvijek ima one koji će naređivati na dobro i odvraćati od zla, one učene, oni koji se vladaju prema istini, jel de, i oporučuju istinu, i one koji će griješiti, koji se nalaze u utrobi broda, unutrašnjosti broda. Ali svi zajedno moraju ploviti. Ne mogu ovi bez ovih, niti ovi mogu bez onih. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i svaki put kada ovima iz unutrašnjosti zatreba vode, oni se popnu gore na palubu i traže vode od njih. Ovo kažu svaki put kada zagrcaju problemima ljudi, oni se obraćaju kome? Obraćaju se učenima, da im reše te probleme, da ih posavjetuju, da im tako i tako dalje. Pa dok se, kaže, jedan od njih ne sjeti predloži. Zašto da mi stalno, kaže, tražimo vode od ovih od ozgo i da ih uznemiravamo? Zašto da stalno, kaže, to radimo? Mi bi mogli, kaže, ovdje probit malo zida ovog broda, imat vode, kaže, stalno. Kad god nam zatreba vode. To je zapravo ono što ljudi danas rade. Ljudi prave greške. Probijaju zajednicu sa svim svojim, da tako kažemo, protivama, strastima, neznanjima i tako dalje. Zato što je čovjek gubitnik. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ako ovi odozgo puste one odozdo da rade što hoće, svi će potonuti. Razumijemo li ovaj primjer? Znači, ako mi sad šutimo i ako je istina na našoj strani, dok svi drugi griješe oko nas, ne možemo mi da uspijemo. Mi svi tonemo. Svi tonemo i svi ćemo potonuti i svi ćemo propadnuti. Pa je jedna ta primjer, jedan gdje Allah subhanahu wa ta'ala šalje meleka da uništi narod, i onda meleki se vraćaju gospodaru, Allah najbolje zna, kaže, ima tamo jedan rob, obožavate gospodara. Pa je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od njega počnite, zato što nije naređivano dobro i odvraćao zla. Od njega počnite. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, jelde, bio taj koji se svojim primjerom zalago po najviše po tom pitanju. Da li je imalo jednog sahata, jednog trenutka da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije činio dobro, vjerovao ili naređivao na dobro i odvraćao zla. Ili da možda nije, da nije naređivao i oporučivao strpljenje. Čak kada je Allahov poslanik, pogledajte subhanallah koliko je
njegova plemenitost i kolika je njegova milost prema ljudima. Čak i kada bi se šalio. Mi volimo šalu, volimo da se nasmijemo, ali vrlo često u toj šali pretjerujemo time što izmišljamo priče. Allahu poslanik s.a.v. kaže da je najgori lažac onaj koji izmišlja kako bi nasmijao narod. A mi to, nažalost, mnogo često radimo i činimo. Allah da nas uputi na pravi put. Čak i kada bi se Allahu poslanik s.a.v. želio nasmijati sa ashabima, kažu, on je govorio istinu. Govorio istinu. I kroz tu istinu ponovo podučio bi svoj umet onome što treba. Pa onaj primjer, jel da, kada je došla ona starica kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i dok je on sjedio sa ashabima, došla je pitala ga, kaže, ja Rasulullah, hoću li, kaže, ja stara ući u džennet. Demek, ja star, ovako, ili ja stara ući u džennet. I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme pogleda, kaže, nećeš. I onda se žena rasplakala, rastužila i otišla od Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I onda je poslao jednog sahaba i rekao mu, otidi kod nje i kaži joj da neće biti stara u džennetu, nego će biti mlada. A uće inšallah u talja u džennetu. Pa je, kaže, otišao i poslanik sallallahu alejhi ve selleme, podučio sve nas, jel, da se u džennet ne ulazi star nego mlad. I tako dalje. Znači, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, čak i kada je želio kod kuće razunodit se, šta je radio? Kažu, pomagao je svojoj porodici. Pa bi to bilo šta? I to bi bilo nauk svima nama kako se treba ponašati. Pa bi znao, kažu, ponekad uzet krpit svoju odjeću. Poslanik, najbolji čovjek, mogla mu je, cijela dunjaluk mu je mogao biti, jel da je, posluga, ali on sam krpi se, sam se šije, sam sređuje, pomaže tu oko metlanja, čišćenje i tako dalje. To je ono što Allah poslanik sa osnovima svima nama kaže. Najbolji od vas je onaj prema svojoj porodici koji je najbolji. Tako da nije ni jednoga trenutka ostavio, a da nije naređivao na dobro i odvraćao od zla. Tako da svi mi trebamo preporučivati istinu. Jer, braćo moja, smatrajmo i razmišljamo o grijesima kao da su to maleni požari. A da je ono što je požar latio vrlo, vrlo veliko gorivo, znači da se može vrlo brzo rasplamsati. I ako se to gorivo, odnosno ako se taj požar pojavi u našoj neposrednoj blizini, ako mi ne budemo djelovali da se taj požar ugasi što prije, onda znajmo da će kad tad ili ubrzo isti taj požar zadesiti i nas. Sada, subhanallah, imate primjer ljudi i omladine koji se bave nekim haramima i kaže, hvala Bogu, moje dijete na uputi, moje dijete nije takvo, a da tvoje dijete ide u školu sa takvom djecom. Tvoje dijete gleda šta ta deca ili takva deca rade. Tvoje dijete možda u trenutku jednome čezne da bude poput njih, a ti ništa po tom pitanju ne preduzimaš. Dakle, naša je obaveza da se posavjetujemo i da jedni drugima istinu preporučujemo. I također Allah subhanahu wa ta'ala kaže, i oni koji jedni drugima strpljenje preporučuju. Dakle, kao što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao po pitanju Karuna, kaže, وَلَا يُلَقَّهَا إِلَّا صَابِرُونَ. Doista, Allahove sevape, Allahovo obećanje i nagradu neće zadobiti osim oni koji su strpljivi. Mi o strpljenju vrlo često znamo kazati da je to čisto sustezanje. Međutim, strpljenje i kao sabor nije samo sustezanje, nije samo suzdržavanje. Strpljenje također podrazumeva i upornost i ustrajnost. Jer kada govorimo o strpljenju, moramo imati na umu sljedeće. Da čovjek treba i mora biti strpljiv kada su u pitanju čuvanje od harama, jel de, i činjenje dobrih dijela. Čuvanje od harama i činjenje dobrih dijela. Tako da čovjek mora da je ustrajan, mora da je saburli kada obavlja, no vam s primjera radi, kada hoće nekakav hajr da učini, i sa tom strpljivošću se trebamo krasiti svi mi. Nikako da čovjek zapostavi, jel de, strpljivost u ibadetu, a vidiš ga sa druge strane kako je strpljiv u haramu. I mnogi od nas imaju različite afinitete. Neki od nas mogu se strpiti kada je u pitanju haram. Kažeš, znači, nemoj to da radiš, ovo ti je haram, ono ti je haram, kaže, neću ovo, neću ono, neću ono, i stvarno strpljiv. A kada treba čovjek da se strpi i ustraje na činjenju dobrih dijela, znate šta? Njega nema nigde. On počne i posustane. I za to možete vidjeti primjer, ako Bog da, inšala,
da to ne bude ko što inače svake godine, ali svake godine kod nas biva sljedeća situacija. Krene Ramazan, svi mi želimo se vape steći za taj mjesec. Svi se mi pripremamo kada krenemo sa Ramazanom što više se vapa. Znamo da ugrabimo taj, da kažemo, festival dobrih dijela kako bi nas Allah Đelešanu uputio na pravi put. I onda prvih nekoliko dana džamije su u najvećoj, u najvećim posjetama, najviše džemata ima, ljudi se najviše posvete ibadetu, ti se latiš Kur'ana, zanijetiš od početka Ramazana da ćeš svakoga dana učiti po jedan džuz, po dva, po pet, nebitno, ali nijet je da završiš barem jednu hatme za vrijeme Ramazana, da svaku teraviju ispratiš, da noćne namaze obaviš, da ovo, da ono, da zikriš, sve to. I onda šta se dešava? Prođe par dana, nema ustrajnosti, nema sabura. Gdje nam je sabur? Sabur, kaže, otišao, poletao. I to nije samo to. Trebamo jedan drugoga savjetovati. Jedan drugome preporučivati strpljenje. Ustraj, brate, jer dunjalu koliko god da traje, na sudnjem danu kada budemo pitani, znate šta će nam biti rečeno? Biće nam rečeno koliko ste boravili na njemu. Kem le bistum? Koliko ste? Kažu le bistum na njemu, ono vala jom. Reći ćemo, boravili smo dan ili dio dana. Znači da si subhanallah 1000 godina poput Nuha ili salatu wasalam boravio, znaj da ćeš ponovo odgovoriti isto. Dan ili dio dana. I zašto da se taj dio dana malo, znači ne suzdržiš kako bi iskoristio to vrijeme za nešto što će ti vječno trajati. Dakle, svi mi trebamo na tome raditi i na to se dopunjavati, preporučivati i da, inša Allah, ta'ala, na dobrim dijelima ustrajemo. Isto tako, čovjek ne samo da treba da ustraje na dobrim dijelima i ibadetu, nego mora ustrajati i na sustezanju od grijeha i harama. Kao što vam je poznato, jednom prilikom je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ulazio u svoju džamiju i vidio jedno uže između dva stuba. I pitao šta je, kaže, sa ovim užetom ovdje. Rekli su mu, ja Rasulullah, ima, kaže, jedna žena, ona, kaže, kad god dođe, obavlja namaz toliko dugo da joj se, kaže, ne smrkne. Znači, sve dok joj se ne smrkne, sve dok joj dođe teško, pa kada dođe teško, kaže, on se prihvati malo užeta i nastavi, kaže, da obavlja namaz. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, maknite to uže i neka neko od vas klanja dok je svjestan šta priča, a jok pospan. Nemoj da si pospan. Jer kad si pospan, možeš, kaže, kuditi samoga sebe i proklinjati umjesto milost od Allaha Đelešanu utražiti. Zato je Allah poslanik sve to zabranio. Isto tako poznata je predaja kada su ljudi hvalili jednu ženu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kako mnogo klanja, kako svaki drugi dan posti, kako obavlja noćni namaz i tako dalje, tako dalje. I on im je rekao, ta će žena, kaže, gorijeti u vatri. Pa im je rekao, ja Rasulullah, zbog čega? Zbog toga što, kaže, od njenog jezika i ruku nisu sigurni, niti su mirni njene komšije i ostali muslimani. Znači, ogovara. Može subhana ponekada nešto ružno raditi, tako da vidiš, ovamo je saburli kad treba čovjek, i bade činiti, ali nije saburli kad treba da se sustegne od ogovaranja, kad treba da se sustegne od prenošenja tuđih riječi, kad treba da se sustegne od mržnje prema bratu muslimanu i zavisti, ljubomore. Znači, tu ga nema. E to je ono što Allah subhanahu wa ta'ala ovdje podrazumijeva pod strpljenjem. I također, treći oblik strpljenja normalno jeste da se čovjek strpi kad ga kakav musibet zadesi. Ja ću samo završiti, inša Allah ta'ala, sa jednim primjerom kojega su prijašnje generacije koristile kada bi oporučivali strpljenje i sabur. Pa bi vikali, bolje ti je, kaže, da se strpiš strpljenjem vjernika nego da se strpiš strpljenjem govečeta. I onda bi pitali, kako, kaže, to goveče može da se strpi? Pa su rekli učenjaci, jeste li kad primijetili kada uzmete mladunče da zakuljete od njene majke, da se njegova majka posle toga rastuži. Jeste primijetili to? Znači, zakolje se mladunče, uzme ga kasap, njegova majka se rastuži. Nakon toga, kaže, nekoliko dana neće ni da jede ni da pije.
niti je možeš pomust. Zato što tuguje i bol je to što je zadesilo, jel de, njeno mladunče. Ali čim prođe, kaže, heftu dana, goveče nastavi da jede i pije ko da ništa bilo nije. A vjernik, ako neće da se strpi kad ga musibet zadesi, on će se katat kao goveče strpit. Doće vreme kad će terat dalje, mora da ide dalje, da jede, da pije, da radi. Ali izgubit će priliku kada ga zadesi kakav musibet, pa Allahu Đelešanuhu kaže tebe vala na onome što si me ti iskušao, pa da mu Allah Đelešanuhu zbog toga kaže tebe ćemo napraviti kuću u dženetu koja se zove kuća zahvale, zbog toga što si bio strpljiv kad te iskušenje zadesio. Znači, mi kao muslimani, kako je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nikakvo nas zlo neće zadesiti, a da nas pritom Allah subhanahu wa ta'ala ne pogleda oko milosti i oprosti nam neki grijeh, pa kažu, pa makar te trn ubo i ti presaburaš na ubodu toga trna, Allah Đelešanu, jelde, hoće da ti oprosti te grijehe. Dakle, nama, vjernicima, ne preostaje ništa drugo nego da presaburamo i budemo zadovoljni Allahovom Đelešanu odredbom. Jer primjer iskušenja sa kojima Allah subhanahu wa ta'ala iskušava svoje robove može se sporediti donekle sa primjerom doktora kod kojega odeš da ti izliječi neku bolest. I sad znaš da taj doktor možda vidi kao tebi terapiju da ti treba nešto ukloniti. Odeš kod zubara, boli te zub, jel? I sad ti, subhanala, znaš koliko je bolan taj zub i trebao bi da ga makneš zato što će te stalno boljeti, ali ti se potpuno prepustiš, jel de, i daš poverenje tome zubaru da ti on ukloni zub i ako te boli, ne pitaj kako. Ali zašto? Zato što znaš da nakon toga više neće boljeti. E tako Allah subhanahu wa ta'ala iskuša nas sve na dunjaluku. Iskuša nas, ali zbog toga što ćemo nakon toga dobiti velike nagrade ukoliko se budemo strpili za ono što nas je zadesilo. I Allah subhanahu wa ta'ala normalno oblike činjenja dobrih dijela i istine je doista na mnogo mjesta objasnio i podetaljisao. Tako da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme u jednom hadisu kada govori o činjenju dobrih dijela kaže da pomogneš starome sa njegovim stvarima da pređe ulicu, da ga prebaciš autom, jeste dobro djelo. Da narediš na dobro i odvratiš od zla je dobro djelo. Da pomogneš nekome da uzjaše konja, da pomogneš nekome, znači, sa njegovim transportom je dobro djelo. Da klanjaš dva rekata je dobro djelo. Da obiđeš bolesnika ti je dobro djelo. Da udjeliš nešto od sadake ti je dobro djelo. Znači, sve su ti to dobra djela. Da ostaneš sa svojom porodicom kod kuće i trošite imetak zajedno je dobro djelo. Da se vidiš sa svojom hanom u postelji je dobro djelo. Da, subhanala, potrošiš imetak sa svojom djecom na pravome putu ti je dobro djelo. Zar Allah subhanahu wa ta'ala nije nama muslimanima dao mnogo prilika, mnogo načina kako učiniti dobro djelo? I zbog toga mi kažemo nemojmo biti gubitnici. Vrijeme je na najbolji način iskoristimo i u onome što radimo. Da li privređuješ? Nema veze, privređuješ, ali neka ti nijet bude čist. Da kući poneseš halal imetak sa kojim ćeš nahraniti svoju porodicu, da u tom svom imetku imaš jedan tačan dio ili određeni dio koji ćeš udjeliti na Allahovom Đelešanom putu, da jedeš i piješ i treniraš i vežbaš kako bi eto bio zdrav pa da sutra inšallahu ta'ala budeš od koristi i drugim muslimanima, a ujedno budeš sposobni za obavljanje ibadeta, da ti Allah Đelešanu jelde učini da ti pored zdravoga tijela bude i zdrav duh koji ćeš isto tako prenijeti na druge. Sve su ovo oblici dobrih dijela. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam to ukaže i da nam podari njihovo činjenje i obavljanje i da nas Allah subhanahu wa ta'ala poštedi svakog vida zla. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas poštedi iskušenja koje ne možemo podnijeti i da nas Allah Đelešanu poštedi dugoročnih, uznemiravajućih i uništavajućih bolesti.
da nas Allah subhanahu wa ta'ala poštedi i sačuva propašćavajućeg siromaštva, da nas Allah subhanahu wa ta'ala poštedi i sačuva opterećujućeg duga, da nas Allah subhanahu wa ta'ala ujedini na putu istine, zbliži naša srca i učini nas od robova koji će naređivati na dobro i odvraćati od zla. Kul qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.